hoću normalno da izađem, bez da razmišljam o tome da li ću za 5 godina imati kancer pluća. Kad se iznerviraš, kažu ti diši duboko, a ja ovdje ne mogu ni da dišem. Kako problem aerozagađenja utiče na sve nas i na koji način možemo doprineti očuvanju životne sredine? Kroz zanimljivu priču, petoro mladih koji se susreću sa različitim životnim izazovima pokušala je da približi Medina Džinović, učenica 4. razreda ekonomsko-trgovinske škole, kojoj je ovo rediteljski prvenac. Prije jedno pola godine mi smo učestvovali, moj tim i ja smo učestvovali na radionici u Vrnjačkoj banji. Radionicu je napravila organizacija Dostignuća mladih u saradnji sa UNICEF-om. Tu smo dobili novčana sredstva za realizaciju projekta koja će proširiti svijest kod mladih ljudi o važnosti aerozagađenja. Projekat je zamišljen kao predstava gdje će se mladima na zanimljiv ali i edukativan način pojasniti važnosti tog problema. Predstavu priprema amatersko pozorište Doma kulture u Prijepolju. Tu predstavu je pripremalo 5 glumaca, Amir Kaljić, Denin Hođić, Tarik Hanić, Sara Jakšić i Neira Hurić. Važno mi je da naglasim da sam ovaj projekat radila u saradnji sa Domom kulture Prijepolje. Oni su pristali da mi ustupe veliku salu Doma kulture, da mi ustupe sva raspoloživa sredstva kao što su svjetlo, zvuk, scenografija itd. Jesi li uopšte video poslednje rezultate o vazduhu? Nisam i niti ću, ne interesuje me. Tebi je lepo da živiš u smogu. Pa nekad malo smrdi, ali i naviknem. Dečice! Opa! Pravio se neki žur, a? Ko još kaže žur? Pričamo o nečem važnom. O čemu? O zagađenju. O zagađenju se govori kroz svakodnevne probleme i brige koje muče mlade po završetku srednje škole. Pouka ove predstave je o aerozagađenju i odlasku mladih iz našeg grada i mi smo to kroz zanimljivu predstavu pokušali da objasnimo ljudima zašto mladi idu. I predstava traje otprilike 40 minuta i ulaznica je 200 dinara, to je sav novac ide u humanitarne svrhe i pozivamo sve koji su u mogućnosti da dođu da nas podrže. Ovim putem bih htjela da pozovem sve ljude da dođu da pogledaju predstavu, da povedu svoju djecu, jer je predstava namijenjena tinejdžerima i tom nekom školskom uzrastu. Ulaznice će biti 200 dinara, ali je važno naglasiti da će sav prihod od ulaznica ići u humanitarne svrhe. Premijera predstave je zakazana u petak u 19 časova, a karte se mogu kupiti na biletarnici Doma kulture Prijepolje.